U gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici održana je tribina kojom su Mitrovčani dobili uvid u uslove konkurisanja za subvencije koje imaju za cilj rekonstrukciju i unapređenje energetske efikasnosti. I sam ističu da je ovakav vid informisanja, ali i pomoći od neprocenjivog značaja. Došao sam da čujem ovaj bitan državni podsticaj i ovaj dobar potez vlade lokalne samouprave i ovdje ćemo vjerojatno da dobijemo dobre smjernice kako bi donijeli dobre odluke u našim investicijama u stambenim prostorima. Pa subvencije su uvek značajne. Mislim, sve tri oblasti, i za stolariju, i za fasadu, i za solarne panele, i takako su potrebne. Došli smo zato što smo čuli da daju subvencije za panele za solarnu energiju, pa da vidimo o čemu se radi. Odlukom Ministarstva rudarstva i energetike javni poziv za građane za subvencije će u većini jedinica lokalne samouprave biti objavljen tokom juna meseca, a ovogodišnja novina u vezi sa tim jeste rok 10 dana za podnošenje zahtjeva građana od momenta objavljivanja javnog poziva. Cilj nam je da kroz ovaj program do 2027. godine realizujemo u saradnji sa Svjetskom bankom, energetski saniramo 50.000 domaćinstava. Javni poziv za građane će u većini tih jedinica lokalnih samouprava prema nekakvom našem istraživanju biti objavljen tokom juna meseca, a dalje sukcesivno u narednim mjesecima. Grad Sremska Mitrovica četvrtu godinu zaredom učestvuje u ovom javnom pozivu, za koji će ove godine biti izdvojeno 20 miliona dinara, od čega je 3 miliona rezervisano za energetski ugrožene kupce koji mogu ostvariti ovo pravo i do 90% pokrivenosti troškova za energetsku sanaciju domaćinstava. Od tih 20 miliona dinara koje smo obezbedili zajedno sa ministarstvom, 3 miliona će biti namenjeno energetski ugroženom kupcu, to je kategorija stanovništva koja je to svojstvo stekla preko gradske uprave za socijalnu zaštitu. Taj javni poziv za energetski ugrožene kupce, za subvencije, mjera energetske sanacije će biti raspisan kao poseban poziv. Ono što je povoljno za tu kategoriju građana je to što će grad izdvajati 90% će subvencionisati te mjere. U ovogodišnjem programu učestvuje 137 gradova i opština, a planirana energetska sanacija za više od 12.000 domaćinstava, za čiju namenu je izdvojeno maksimalno 200.000 dinara po merama za zamjenu stolarije, odnosno maksimalno 300.000 dinara za ugradnju fasadne izolacije.